Deveti seminar Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Srbije u organizaciji Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Instituta za primjenu nauke u poljoprivredi održan je od 12. do 14. decembra na Zlatiboru. Seminaru su tradicionalno prisustvovali predstavnici poljoprivredne službe iz Pirota. Kako je istakao Srđan Vidanović iz službe, jedna od interesantnijih tema bila i predstavljanje rezultata ispitivanja kvaliteta pašnjaka na Staroj planini, projekat Instituta za krmno bilje iz Kruševca. Tu smo merili, oni su doneli priručnu laboratoriju za ispitivanje kvaliteta silaže i ispalo je da naši poljoprivrednici posljednjih godina prave dobru silažu, 10% bilančevina bio od 9,6, one malo slabije, obzirom na to kakva je bila godina za kukuruz sušna i tako slabiji kvalitet je nešto ove godine mase, ali do 12% znači svaljivih bilančevina silaže, što je dobro. Jer ja kažem, posljednjih 20 godina se jako toga izmenilo, naši poljoprivrednici na ovom području i nisu pravili silažu i senažu, ali se to promenilo znatno. I to je dobro, dobro, jer ozbiljnija stočarska proizvodnja nema bez proizvodnje jeftine krme, odnosno bez proizvodnje jeftine hrane. Da bi bili konkurenti u narednom periodu, u svakom slučaju mora da proizvedu što jeftiniju stočnu hranu, a nema jeftinije po meni od proizvodnje silaže i senaže. Kako je dodao Vidanović, što se tiče ove godine, ratari u pirotskom kraju mogu biti zadovoljni prinosima pšenice i kukuruza u odnosu na one ratare u centralnom delu Srbije. Dodao je da su bili idealni uslovi za jesenju setvu pšenice i da je oko 70% useva u dobroj fazi. Imali smo, tako reći, idealne uslove za setvu pšenice. Jesen je trajala dugo i evo još traje povoljni vremenski uslovi. Dobro, ove padavine su onemogućile neki ozbiljniji ulazak u parcelu, je tako što je normalno, već je nova godina, ali što se tiče oktobra meseca, naročito druga polovina, imali su vremena poljoprivrednici i da zaseju pšenicu na vreme, tako da imamo nekih 70% useva u dobroj fazi, će ući u januar mesecu gde najniže vremenske, najniže temperature i te kao nepovoljne vremenske uslove, a možda 30% još ove pšenice iz kasnije setve da nemaju dovoljno razvijena tri lista ili 1 do 2 bočne izdanka, što, kažem, nespremne za zimu, mada ove vremenske prilike i dalje odgovaraju, naročito za te kasnije posejene useve, jer sve što je srednja dnevna temperatura iznad 5 stepenija, to je biološki minimum za pšenicu, ona i dalje napreduje, a naročito razvija korenov sistem. Prinos pšenice u ovoj godini kretao se u granicama proseka oko 3,6 tona po hektaru, dok je prinos kukuruza na teritoriji Pirota bio od 3 do 3,5 tone po hektaru.